Prošle sedmice lideri takozvanog Saveza za promjene potpisali su dokumente kojim su izvanično podržali kandidaturu Miće Mićića za gradonačelnika na lokalnim izborima. Mićić ne krije da će podršku tražiti i od bošnjačkih političkih partija, dok iz SDA kažu da će o svemu odlučiti organi stranke. U Semberi je otvorena nova politička tema. Prisustvo predstavnika stranke Demokratske akcije tokom potpisivanja podrške kandidatu Saveza za promjene Miće Mićiću nametnulo je pitanje da li prisustvo znači i podrška Mićiću na oktobarskim izborima. Mićić ne krije da računa na glasove građana bošnjačke nacionalnosti. Ja ću sa SDA i ne samo sa SDA, sa još jednim dijelom bošnjačkih stranaka razgovarati o mojoj podršci. Iz SDA poručuju da će konačnu odluku donijeti stranački organi, a Huso Zečkanović, koga je nedavno smijenila skupštinska većina s mjesta zamjenika gradonačelnika, tvrdi da političke turbulencije neće uticati na dobru saradnju Srba i Bošnjaka. Mi smo otvoreni za sve razgovore. Nama je stalo da mi imamo snažnog, jakog gradonačelnika. Bošnjačke političke partije ne razmišljaju o svom kandidatu, a mišljenja mještana Janje, najveće povratničke mjesne zajednice, su podijeljena. Nemaju svoga jer iz jednog jedinog razloga nemaju jedinstvo svoje unutar stranaka SDP-a, SDA i ostali SBB-a i to. Bošnjaci će, mislim, glasati svi redom za njega. Za koga? Za Mićića. Oni koji se natječu, to je njihova borba, samo bez mene. Za SNSD lokalni izbori bit će prilika da građani Semberije, bez obzira na nacionalnu pripadnost, biraju bolju budućnost. Očekujem da će bošnjačko biračko tijelo na ovim izborima odlučivati između dva različita koncepta i da će izabrati onaj koncept koji je prihvatljiviji za status i način života u našem gradu. Čiji koncept će građani birati bit će poznato 2. oktobra.